الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo došli do koga ajeta? 249. Došli smo do ajeta 249. Dobro. Kaže uzvišeni Allah azza wa jal: فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ قَالُوا لَا طَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو اللَّهِ كَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. I kada Talut izađe s vojskom, reče: Allah će vas u istinu staviti na kušnju jednom rijekom, pa ko se napije iz nje nije moj, ako se ne napije on je moj, izuzev ako šakom zahvati. Ako zahvati šakom jedan gutljaj, oni se osim nekolicine napiše, a kada je on i oni koji su s njim vjerovali pređoše, neki rekoše: mi danas ne možemo izaći na kraj s Džalutom i vojskom njegovom, ali oni koji su se čvrsto vjerovali da će sresti uzvišenog Allaha, rekoše: koliko su puta malobrojne grupe savladale grupe mnogobrojne Allahovom dozvolom, a Allah je sa strpljivim. Falamma fassala Talut bil junud, i kada je Talut izišao sa vojskom, oni su mu kazali, kažu: ovo vode nije dovoljno, nas je puno. Kaže se da je bilo 80.000. Neće nam biti dovoljno vode. Kažu: možeš li dobiti Allahu da nam da jednu rijeku? Pa je rekao Talut, kaže: Allah će vas iskušati jednom rijekom. Allah će vas iskušati jednom rijekom. Kaže se da nije izostao iza Taluta, osim bolestan, čovjek koji ima opravdanje, mlad, star. Imao je, znači, opravdanje da ne izlazi. Svi su ostali šta? Izišli. Svi su ostali izišli. Kaže Katada: rijeka kojom je iskušan Talut i njegova vojska jeste rijeka između Jordana i Palestine. Poznata rijeka. I ova rijeka kojom su oni iskušani je u stvari bila ispit njima. Zašto? Onima koji popiju bilo je spriječeno da se bore. Oni nisu od njega. Ovdje učenjaci u Usul Fikha imaju jedno zapetljano pitanje. Nećemo ulaziti u njega da vas opterećujemo time, pošto nije vezano direktno za tefsir, ali kažu: može li biti kazna veća od počinjenog grijeha? Njihov grijeh je šta? Što su se napili vode? Piti vodu je muba. A kazna im je šta? Da ne mogu biti sa Talutom. Pa je kazna veća od čega? Od prijestupa koga su činili. Pa je na to Šejhul Islam da im je na to odgovarao, na tu nejasnoću koju ispostavili neki učenjaci. U svakom slučaju, kaže kažu: iskušani su. Zašto?
iskušani su, jer ako se tu pokore, oni će i nakon toga pokoravati u svemu. A vojnik koji nije pokoran, on je samo opterećenje vojsci i komandantu. A onaj ko se tu ne pokori, pa on se neće pokoriti nakon toga kad nastupe nedaće i nevolje, bit će još nepokorniji, ali tako? Ako se nisi mogao pokoriti da ne popiješ malo vode, ti ćeš nakon toga biti još nepokorniji. Pa je to došlo, jel tako? A, kao iskušenje s te strane. Pa se kaže da su došli do rijeke, a bili jako žedni. A rijeka bila pitka, lijepa, slatka, ukusna. Iako voda nema ukusa, ali čovjek kada je žedan, jel tako, kad popije, on osjeti taj ukus. Tako. Koji gladan čovjek. Dakle, kad je čovjek gladan, ništa nema ljepše od paštete. Da tako? A kada si, ono, kad jedeš radi adeta, a ne radi potrebe. Osnova je da ljudi jedu radi potrebe, koliko je potrebno da jedu. A danas ljudi jedu iz adeta, običaj. Onda mu i teletina ispod srča bude nešto, pa i probat ću, kaže, malo, ništa, onako mrzovoljno, ono, sve preko volje. Ko da ga neko tjera. Zato što jede šta? Iz običaja, adeta, a ne iz potrebe. Pa su naišli, znači, pored rijeke, koja je bila pitka, lijepa, pa im je bilo dozvoljeno da zahvate rukom. Ako moraš piti, onda možeš zahvatiti. Najviše što možeš jeste da zahvatiš rukom i da djelomično utoliš žeđ. Djelomično, jedna je tako šaka vode. I onda je pojašnjeno da je zahvatiti malo rukom, da to može strpljivima i odlučnima utoliti žeđ. Pazite, dobro. Možda ćete vi kazati, ne može, vala, jedna šak, šta je voda, ono što može biti u šaki vode, koliko je to, 100 mililitara maksimalno, ne može to. Može, ako je plod pokornosti, jer uzvišeni Allah daje u tome bereket. Daje bereket u tome. Kao kad kaže poslanik svog hadisu, kaže, hasbil mar, a luqimat yuqimna sulbahu. Kaže, dovoljno je čovjeku da uzme par zalogaja da ispravi kiču. I zato je poslanik svog hadisu, najviše je bilo koliko mu je bilo hrana, datule i voda i tako ništa. Niko ne pati što je neuhranjen. Jel tako? I rijetki su ti koji su baš, jel tako, u problemima, da nemaju što jesti. Uglavnom patimo svi, jel tako, uvijek smo na nekakvim dijetama. Uvijek nešto vrtiš tamo po internetu, tražiš ima li kakva dijeta, ima li ova, ima li... Ima nešto to na brzini za 15 dana da me prepolovi. Dovoljno je nekoliko šta? Kaže, zaloga je da čovjek ispravi kiču. Tako. Jer je želio da se takav, što više jedeš, veći, jel tako, napraviš od njega vreću, 40 litara. Nikad se zasjeti. Kažu neki učenjaci koji tragaju za nejasnim značenjima i za zavise. Bade sad na mora bisere. Kažu, ovo uzvišeni Allah navodi primjer Dunjaluka. Poredi ga sa rijekom. S jedne strane i ljude s druge strane. Pa imate one koji dođu i piju, neki su pili koliko je mogao. Pije dok ide. Tako. To su ovi što uzmeju dunjaluka, šta? Nikad se zasiti. Imaju drugi koji su uzeli nužno nešto što je bilo. Imaju neki koji uzmeo dunjaluka ono što mu treba. A treći nisu nikako krenuli se i zahidi. Ništa neće od dunjaluka. Kaže, to uzvišenje Allah navodi šta? Primjer takav. I to je značenje lijepo kao značenje. Međutim, to je iskrivljavanje značenja spoljašnosti ajeta. Ajet nije došao tom prilike. Niti se cilja to. To je značenje ispravno i bez čega? I bez ajeta. Da imate skupine ljudi, ili tako, koji se odriču dunjaluka, neko uzima koliko mu treba, vola ten sa na sibe kemine dunija, ne može zaboraviti svoj udio na dunjaluku, a imate one koje ne može zasjeti oči nego šta? Zemlje. Imate i takvu vrstu. Inna Allahe mubtelikum binehar. Allah će vas iskušati jednom rijekom. Kažu neki učenjaci, Talut je bio poslanik.
zbog ovoga ajeta, zbog ovoga dijela ajeta. Jer ga je, kaže, uzvišeni Allah nadahnuo i objavio mu da će ljudi biti iskušani čime? Uprotivno, kako on zna da će biti iskušan? Kažu, bio je poslanik. A oni koji kažu da nije bio poslanik, oni kažu, to mu je rekao Šemuil, poslanik, obavijestio ga o tome. A nije on bio šta? Nije on dobio objavu. Pa je tu, je li tako, razilaženje? Oko određeni ljudi, kao Hadir, je li bio poslanik ili nije bio poslanik? Pa je ovo iskušenje došlo kao ispit njima da se odvoji iskreni od neiskrenog, pokorni od nepokornog. Niste čuli za Abdullah ibn Huzafu iz Sehmija, onaj što je upalio vatru, pa rekao ashabima da uđu u vatru. Kažu, to je on isto uradio, kažu da bi ispitao ljude ko će mu se pokoriti, a ko mu se neće pokoriti. Doćemo do te priče posebno u suri Nisa u 59. ajetu, doćemo do toga, do tog događaja, inša Allahu tef. Femen šeribe minhu felejse minni, a onaj ko bude pio s te rijeke, on nije od mene. Kaže se ovdje šeribe, ko bude pio, da je to kera, a kera je da piješ, da legneš na stomak i glavu spustiš u rijeku i piješ, srčeš. To je to. Znate kako je ovaj, možda ovi malo stariji znaju, smo djeca pa ganjaju, igraju se ganje po livadama, tako, pa se umore, pa i onda svi na bunar. Bunar je dole i samo se spuste i onako piješ. Ovi mlađi, oni, ovaj, igranje telefonima, tako, nema ništa, to igranje po livadama i trčanje, to je prošlost sve bilo. Allah jarhamo. Ništa od toga više nema, to djeca tako, ne znaju trčati djeca, ne znaju hodati, a kamo trčati? Gotovo, samo sjedi na onoj tastaturi, oči, ovaj, izludiše i monitori i ovaj, a fizičke aktivnosti, znači, felej se minni, ko to bude radio, šta? Nije od mene, to nije moj. Taj nije moj. Šta znači nije moj? Kjafir? Nije on od onih koji će biti sa mnom. Odvoji se. Ne znači to da on nije musliman. Nego nisi moj u smislu nećeš pripadati ovoj vojsci, ovoj vojnoj, nećeš izlaziti jer ti nisi dorastao do toga. Nisi dorastao da budeš ovaj pripadnik te vojske jer ovdje treba pokornost, a ti si, jeli, nepokoran. Kaže sudi, bilo ih je 80.000. I među njima je bilo i ovakvi i onakvih, pa je rečeno, ko bude pio, nije od mene. Znači, nije od... Jer kod Arapa je poznato da se kaže, nije ovo moj sin. Što? Neće da uči medicinu. Babo, hirurg tamo negdje. Tako, glavni na odjelu. A sin hoće da bude automehaničar. Nije on, kaže, nije to moje dijete. Ne odriče se on očinstva, tako njega, nego jednostavno kaže, neće da ide šta mojim putem. To je to. To je kod Arapa poznato. Nisi od mene, ne mora znaš šta nije. Ja sam nekoliko hadisa našao da vam pročitam s ove strane da shvatimo i da razumijemo. Shvatimo i razumijemo riječ uzvišenog Allaha i poslanika, sa to je vjera. Da shvatimo šta znači kad kaže se nije od mene. Jer mnogo ljudi ima koji su upali u ovu problematiku i ušli možda u polje tekfira zbog nepoznavanja propisa. Ja ću spomenuti nekoliko hadisa u kojima se kaže nije od mene. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lejse minna men lem yataganna bil Kur'an." Nije od nas ko ne uči melodično Kur'an. Nije musliman? I nego nije to naš put, nije to naš sunnet. Ne pripadaš ti nama u tom pogledu jer ne učiš šta? Melodično Kur'an. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lejse minna men halaqa wa men salaqa wa men kharaqa." Kaže, nije od nas ko se brije i ko vrišti i ko cijepa odjeću. Nije od nas ko se brije, ko brije svoju glavu u nedaći, u musibetu. To je bilo nekad poznato. Kada je nedaća, ono brije glavu. Kao dokaz da je šta? Da je u musibetu. I nije od nas ko vrišti, ko galami, ko nariče u musibetu. I nije od nas ko cijepa odjeću u musibetu. To se je bilo, jeli, ovaj, bilo vezano za naricanje, jeli, i poznato u paganstvu.
I došlo je u hadisu da je poslanik rekao, kaže, lejse mina men gaše. Men gaše na pelejse mina. Ko nas vara nije od nas. I kaže poslanik, lejse mina men darbe el hudud o šakal džujubo da, o da bi dao el džahilije. Kaže, nije od nas ko se udara po licu i ko cijepa odjeću i ko poziva na džahilijetske običaje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Lejse minna men lem yerham sagirana wa yuqir kebirana wa ya'lamu li 'alimina." Kaže nije od nas ko ne poštuje starijeg i nije milostiv prema mlađem i ne zna pravo učenog. Nije od nas, nije to put kojim poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako kojim hodi i kojim odgaja generacije. "Lejse minna men lem yerham sagirana," to smo kazali, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men habbebe khadimen ala ehlihi fe lejse minna, wa men efsede imraeten ala zeuđiha fe lejse minna." Kaže, ko pokvari roba njegovom vlasniku, kaže, nije od nas. A ko pokvari ženu, njenom mužu, nije od nas. I kaže poslanik, lejse minna men tešebehe bi gajrina, nije od nas onaj ko liči drugima, ko ponaša druge. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Men hamale alejna silah felejse minna," ko na nas potegne oružje, nije od nas. Nije od nas. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Lejse minna men amile bi sunneti gajrina," nije od nas ko postupa po običajima drugih. Sličan hadis ovom prethodnom. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Men lem jehuz min šaribihi felejse minna," ko ne krati svoje brkove, nije od nas. Brkovi da se puste, da ide tako prema, da pređu prema ome dole dijelo što zove anfeka, da padnu. Ne, nego se krate. Ja na gornju usnu, u ravnini gornje usne s crtom ili u potpunosti. Može jedno i drugo. Ali se brkovi, to je od sunneta, da se brkovi krate, a da se brade puštaju kako je poslanik, kao šta? Naredio, sallallahu alaihi wasallam. Kaže, uktulu l'hajat kullahun, femen hafe sa'rahunna falaysa minna, kaže ubijajte sve zmije. Ako se bude plašio osvete zmija, nije od nas. Jel ima onako, ako ubiješ zmiju, čekat će te na pragu, nećeš ući da ti ne napravi bela. Čekat će te na jastuku. Odmah druga ti dođe pod jastuk. Kaže, ko se bude, kaže poslanik, ko se bude plašio te osvete, to je džahilijetsko ubjeđenje. Nije od nas. Jer od zmije nikakvog hajda nema, ali tako. Samo može plašiti ljude, ništa drugo. Naravno, samo da vas ne čuju šta. Udruženja za prava, koga? Tako, životinja. Svako ima pravo, samo i čovjek danas nema. Nikad svijet nije bio naprednija, nikad nije pokvaren nije bio. Nikad više nije bilo zuluma, nepravde, ubistva, prolivanja krvi. Zla, kako se moglo samo maštati nekada davno. Menali meremi, sume tarakehu felejse minna, ko nauči gađanje, pa ostavi, kaže, nije od nas. Tu vještinu, ko nauči, pa je zanemari. Lejsa minna min tešebehe bi ređali minen nisa, vola min tešebehe bin nisa i minar ređal. Nije od nas, nisu od nas muškarci koji oponašaju žene, niti žene koje oponašaju muškarce. Nije od nas. To je znači došlo od Isa. Nije od nas onaj ko intimno opći sa ženom dok je trudna. Ne znači nije od nas šta? Da nije musliman, je li tako? Nego je zabrana došla, je li tako? Da musliman opći sa ženom dok je u trudnoći. I hvala uzvišenom Allah što je taj hadis daif. U protivnom bilo muslimana koji bi kazali šta? To je nemoguće. Danas je moda odbijanje hadisa razumom. Kaže, to je nemoguće da to Muhammed alejhiselam kaže. Dobro, što je nemoguće? Pa zato što ne može proći kroz moje filtere. Tako se danas hadisi odbijaju. Hadisa komu je spomenuta nekakva velika nagrada u hadisu, odmah je daif, odmah se odbacio. Otkud ti to? Odbacivanje hadisa biva na osnovu pravila i principa koje su postavili islamski učenjanci, a ne na osnovu have. Te bi rekao Muhammed, ali sam to rekao, ili to nije rekao? Ti znaš šta je poslanik kazao, šta nije kazao, ti imaš lanac prenosilaca, imaš pravilo koje su postavili mu hadisi i na osnovu toga se verifikuje ispravnost, odnosno neispravnost hadisa, nikako na osnovu razuma. Znači, zadnji hadis je šta? Daiv, da smo jasni. Znači,
Nije to problematično i nije to zabranjeno u dini islamu, ali je došao hadis koji brani. Pa je zato bitno poznavati da i fisahi, je li tako? I tako se uči vjera. Omel nem ja tamhu, a onaj ko ne okuša, ne bude pio sa rijeke. Pazite ovdje, što je u arapskom tam? Hrana. Tam je, vi to znate svi. Tam je, ali tako da mora, ko ide na hađi na umru, mora znati što je tam. U protivnom će postiti cijelo vrijeme. Ko bude jeo sa rijeke, ko bude okušao, ko bude hrana se, ona se kuša, jede. Ovo je dokaz, kažu neki učenjaci, da se konzumiranje vode smatra hranom. Naravno, to je na našem jeziku djelo je malo čudno, je li tako? Kad kaže poslanik za zemzem, kaže je pa mu to, da je ona šta? Hrana za onoga ko želi da je pije tim, nije to. Pa su ashabi koristili, kažu, bila nam je, kaže Ibn Abbas, kaže, bila nam je, kaže, odlična u prehranjivanju. Jel fak je zabilježio svojom ideju Ahbaru Mekke, a sa vredostalim lancem, kaže, mi smo se prehranjivali vodom zemzem. Kad ima ništa, ima zemzema. Ebu Zer dobio volane sala oko tijela za 30 dana, samo zemzem pio. 30 dana bio Mekke, kod muslima u hadisu sahiju. Kaže, dok se nisu, kaže, počeli se, kaže, lomiti ovi volani, okenu batni, okenu to su ti volani, kaže, počeli se lomiti, kaže, od zemzema koliko sam se udebljio. Ali on je to vjerovao da je to hrana. Ali ti kad doješ, kažeš, haj, baš da vidim je hrana. Baš ću vidjeti je hrana i neću danas ručati, baš da vidim hoću li ja do akšama biti kao da sam ručao. Ili ću... Ti eksperimentišeš, nemoj ništa ni probazi, odi napiji se tamo bilo kakve vode i to je to. Ona flašica uzmi sebe one obične vode i popi i to je to. Oni su vjerovali ono što je poslanik sa rekao. Dobro, gdje dolazi to do izražaja? Da se voda smatra kao da je čovjek konzumirao hranu. Dolazi do izražaja kad bi se čovjek zakleo Allaha mi neću dva dana jesti i popije vode. Je li prekršio zakletvu? Tu dolazi do izražaja. Je li prekršio, bilo se mora iskupiti ili se ne mora iskupiti? Pa ako kažemo da je hrana, šta? Da je voda hrana, morao bi. Ako kažemo da nije, tako. Zabilježio imam Ibn Mađe u svojim sunenima od Ibn Omara da je rekao, kaže, prošli smo jedne prilike pored jednog bunara. Kaže, pa smo pili srčući. Opadali, piješ. Pa je rekao poslanik, sa osaname, kaže, nemojte, kaže, piti srčući. Kaže, operite ruke i pijte, kaže, rukama. Nema, kaže, bolje posude od ruke, od šaki. Pijte i šaki. Pijte i šaki. Pa, ali ovaj hadis daif. Hadis je daif, da nema bolje posude šta od. Može čovjek iz ruke, a možeš iz džezve, možeš kako hoćeš. U njemu ima Lejs ibn Abi Sulejm, a on je problematičan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis neispravan. Imam Ibn Hadžer u Fethul Bariju, kaže da je hadis daif. Illa men yaghtarafa gurfatan bi yadihi. Gurfe, kažu neki mufesiri, da je to kad jednom rukom zahvatiš. Gajn, a na njemu ima šta? Dama, gurfe. A ako kažeš garfe sa fethom, to je sa dvije ruke. Garfe s dvije ruke, gurfe s jednom rukom. Došlo u hadisu. Koga bližemo Ibn Mađe, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko bude pio iz ruke, ko bude pio iz ruke, a može koristiti posudu, želeći time skromnost, Allah će mu, kaže, za svaki prst upisati po dobro djelo. Kaže, to je bila posuda Isa alejhi selam.
on je, kaže, ostavio, posuda je bila šta ruka, on je ostavio, kaže, posudu, nije pio iz posude. Naime, kaže Ibn Omar, prolazili smo sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zabranio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da pijemo, kaže, sa stomaka, srčući. I, kaže, zabranio nam je da zahvatamo jednom rukom. Rekao je, nemojte piti kao što pas pije i nemojte, kaže, piti jednom rukom kao što pije narod na koje se Allah rasrdio. I nemojte piti, kaže, po noći iz posude dok je ne promiješate. Vidite šta imamo. Osim, kaže, ako je posuda bila šta? Pokrivena. Osim ako je posuda bila pokrivena. I kaže, ko bude pio iz ruke, a mogao koristiti posudu, pa je spomenuo prethodni hadis. Da će mu biti upisano šta za svaki prst? Nagrada. Tako je došlo u hadisu kod Ibn Mađe. U ovom hadisu ima Bekije ibn Walid. Bekije ibn Walid. Oko njegovih hadisa postoji razilaženje među učenjacima. Bekije ibn Walid je bio obmanjivač. Obmanjivač u prenošenju hadisa i prenosi u formi od, pa su ti hadisi problematični. Ne samo da je bio obmanjivač obični, nego je bio obmanjivač posebne vrste, što se u hadijskoj nauci zove tedlisu tesuje. Šta je tedlisu? Šta je obmanjivač? Obmanjivač je ovako. Slušajte. Imamo raviju koji zove Ibrahim. I on ima šeha koji se zove Bekr. Bekr. I taj njegov šeh Bekr ima šeha koji zove Sufjan. Ibrahim je prenosi hadis. A njegov šejh Bekr je daif, nepouzdan. A njegov šejh Bekrov koji zove kako? Sufjan je šta? Pouzdan. I ja sad prenosim od nepouzdanog od pouzdanog. Pa šta uradim? Ja izbacim koga? Bekra. Kažem od Sufjana, od dalje spomnem lanac. Pa sam tebi izbacio koga? Slabog raviju. I ti pogledaš, ja nisam rekao pričom, ja sam rekao pričom i to je laž. Nego kažem od. Ili kažem kaže on. A nisam rekao da je rekao šta. Meni. Mogu da reći kaže XY osoba tamo, političar? Mogu. A da kažem pričao mi je, to je nešto drugo. I tako ja lanac uljepšam, mašnica. I ti ga gledaš, kažeš, mašala, fin, super. To je problematično. I zato ovaj ravija koji prenosi mora kazati od, mora kazati pričao mi je, mora kazati pričao mi je ko? Sufjan, a on to neće reći. I dok kaže od, kažemo stani, tvoji hadisi su problematični. Iako oni imaju, ima njih pet različitih vrsta, ovi obmanjivača, Ibn Hadžer je o tome napisao posebno djelo, općenito govorimo da su obmanjivači. Ali ima jedno obmanjivanje koje se zove tedlisu tesvije, to je još gore obmanjivanje. U čemu se radi? Imamo Ibrahima, imamo njegovog šeha koga? Bekra, imamo njegovog šeha koga? Sufjana. I taj Sufjan ima šeha koji zove Muhammed. Šta uradi Ibrahim? Ibrahim kaže, pričao mi je ko? Bekr. Ali je ovdje Sufjan daif. I on izbaci Sufjana. Izbaci šejhovog šejha. Pa spoji Bekra sa Muhammedom. Pa ispadne ovako, pričao mi je, Ibrahim kaže, pričao mi je ko? Bekr od Muhammeda. A izbacio Sufjana. Opće nije, on ne zna opće nikada Sufjana, nije ga vidio ništa i izbacio ga. I ti gledaš u lanac, dobar, fino. A još problematičnije u ovome slučaju, ako je Bekir čuo hadise od Muhammeda. Ima neke hadise koje je čuo, a neke je čuo preko posrednika, pa ti mu izbaciš posrednika. Te mahane skrivene ne mogu tražiti, nego samo imami koji su u oblacima. Poput Ibn Ma'ina, poput imama Ahmeda, poput Dare Kutnija, poput Bejhekija i te plejade, drugi, i ako su mu hadisi, nemaju tu plaho učešće. Da otkriješ ti da je on izbacio nekoga iz seneda tamo nekada. I zato se za onoga koje mu deli stedlisu tesvije traži da je u cijelom lancu ima pričao mi je. Ako nema toga, kažemo, na stranu.
I onda mi dođemo, kažemo, ovo Muhammed a.s. nije rekao. Pored svih tih pravila koje su postavili učenjaci ocjene hadisa, kažemo, tek tako jednostavno razumom svojim odbacijom hadisa. Pa Baqi ibn al-Walid je obmanjivač, kao što je bio obmanjivač el-Walid ibn Muslim, obmanjivao hadise el-Uzaija na isti način. I problematično kod hadijskih stručnjaka. Pa hadis ima svoja pravila. Kako ima Malik, kaže u Medini, kaže ima 70 ljudi koji digne ruku, kaže, kad digne ruke, kaže Allah mu i ne vraća pražnje. Usliša mu dovu odmah. Kaže, ni od jednog od njih hadis ne bi zapisao. Nisi ti od konjanika za hadis. Ti si nešto drugo. Ti si abid, zatvori se u džami, uči, klanjaj. Hadis imaju muškarci. Allah poslao muškarce da čuvaju hadis i hadisku nauku. I vjerujte, kad vidim danas kako se ljudi poigravaju hadisima i šta govori o hadisima i kako pristupaju hadisu, da se znači naježi svaka dlakana na tvome tijelu. Ali nije to ništa novo. To je nova, stara novotarija. Bila je nekada ranije, završila je negdje tamo. I ne spominje se. Tako će i sve te dave i ti pokušaj završiti sunnet poslanika, sa ostaje kao izvor, osnovni izvor vjere sa Kur'anom. I ko želi biti musliman bez sunneta, može se poselamiti svojim islamom. On će samo ličiti na muslimana. Ja razumijem da čovjek jedan hadis ne ide u glavu, da nešto ima šubhine, kako i to je drugo nešto. Ali da sunnet dovedeš kompletan u pitanje i kako je to prenosio i kako je to prenosio i šta je prenosio, to samo dokazuješ, pričaš o sebi. Ko si, šta si? I koliko si čitao, znači, o sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa je ovaj hadis slabim ocijenio Imam al-Busiri, u svome dijelu Tahafu al-Hajrat al-Mehara, i isto tako imam isto Busir u dijelu Ispahu Zuđađe, Ibn Hađer Fethul Bari, drugi su ovaj hadis odbacili, u kome spominje šta? Da je zabranio piti iz jedne šta? Šake. Jer tako piju ljudi navodno na koje se Allah šta? Rasadio. Nije to tačno. To nije potvrđeno. Taj hadis nije vjerodostojan, pa je dozvoljeno piti iz ruke, dozvoljeno piti iz posude. Sve to znači nije, sve to nije problematično. Tarek, imamo li još vremena? Dobro, pošto ovaj ajet, ne bi ga možemo svakako nikako završiti, mi ćemo ga nastaviti našem narodu. I da vam ga mohte, ala musallim, ala Muhammed, ala alihi, ashabi, ječme. Allahu